U Centru za kulturu u Požarevcu počele su 18. amaterske glumačke svečanosti Milivoje Štap i Šešir. Pre svečanog otvaranja festivala Slobodan Todorović, novinar Pavle Jozić, umetnički rukovodilac pozorišta iz Smederevske Palanke i autor Toma Mitrović predstavili su trilogiju pozorišnog plakata Gradskog pozorišta Smederevska Palanka od 1905. do 2002. godine uz propratnu izložbu Gradskog pozorišta Smederevska Palanka pozorišni plakati između dva svetska rata od 1905. do 1945. godine. Odmah potom otvorene su glumačke svečanosti. Na našem festivalu pozorišni amateri odaju počast velikom srpskom glumcu, našem Požarevljaninu Milivoju Živanoviću, poznatom po mnogobrojnim ulogama. Pozorište od antičkog doba predstavlja stup kulture i centar društvenih zbivanja. Njegova bitnost ni danas nije manja, a relevantnost pojedinih tema kojima se bavi sva sreća nije izmenjena. Po prirodi stvari pozorištu pristaje umjetnička sloboda. Zbog neposrednog obraćanja publici u sadašnjem vremenu pozorište je pogodan medijum za prenošenje ideja i poruka o realnom životu i ljudima. Donekle sačuvano mesto od kiča i šunda. Odlazak u pozorište predstavlja kultni čin. Festival je otvorio Predrag Mijatović, predsednik Skupštine grada Požarevca. Pred nama su zbudljive večeri, kada ćemo na ovim daskama gledati različite ljudske sudbine, likove i životne tragedije i komedije. Za neki je teatar samo igra, ali ipak uveren sam da ćemo narednih 6 dana biti u prilici i da naučimo ponešto jedni od drugima, ali o sebi. Te lekcije će nam držati ljudi od pozorišta, njihovo veličanstvo, glumci, ali i režiseri i svi oni koji se iza scene brinu da predstave proteknu u najboljem redu. Struka i tajne zanata koje se uče ništa ne može zameniti, ali mnogobrojni festivali amatera pokazali su nam i da oni koji nisu profesionalci i tekako mogu da dočaraju strast života pretočenu u pozorišni komad. U takmičarskom delu festivala usledit će predstave Pozove me radi preljube, Reja Kunija i Johna Čempena, amatersko pozorište Dragoljub Milosavljević Gula, Petrovac na Mlavi, smrtonosna motoristika Aleksandra Popovića, Račansko pozorište Radoje Domanović, generalna proba samoubistva Dušana Kovačevića, amatersko pozorište Milivoje Živanović Požarevac i bajka o pozorištu Vladimira Đurđevića, amatersko pozorište Raša Plao iz UBA. Svake večeri posle predstave najbolji glumci dobit će grafiku Milene Pavlović-Barili kao i monografiju Milivoja Živanovića, autora Petra Volka, repliku Milivojevog štapa, dok će ukupni pobednik nagradu kompletirati replikom Milivojevog šešira. Poslednje 6. večeri 28. februara u čast pobednika pozorište Dragoljub Milosavljević Gula iz Petrovca na Mlavi izvešće prvonagrađenu predstavu sa festivala Živke Matić.